Dobrodošli na ClickQuest. Direktor Američke centralne obaveštajne agencije John Ratcliffe doputovao je 25. avgusta 26. u Moskvu gde bi trebalo da drži sastanke sa ruskim zvaničnicima. Posebnu pažnju privukla je činjenica da je Ratcliffe u Rusiju stigao američkim vojnim transportnim avionom C-17A Globemaster III. Avion je prethodno letao iz SAD-a preko Letonije, zatim bi sleteo na moskovski aerodrom Vnukovo. Ovo je prema CBS Newsu prva poznata Ratcliffeova poseta Rusiji od kako je postao direktor CIA. Njegov odlazak u Moskvu posebno je značajan jer se odnosi Vašingtona i Moskva i dalje izuzetno složeni zbog rata u Ukrajini. Ipak, američki i ruski zvaničnici za sad nisu javno saopštili detalje posete. Nije poznato s kim se Ratcliffe sastaje, niti je objavljeno šta se nalazi na dnevnom redu razgovora. Jedna od najvažnijih mogućnosti jeste da razgovori obuhvataju rat u Ukrajini i pokušaju da se ponovo pokrene diplomatski proces. Međutim, nema potvrde da je Ratcliffe došao u Moskvu upravo zbog pregovora u Ukrajini. Ratcliffeov položaj čini njegovu posetu značajnom iz obaveštajne perspektive. Direktor CIA održava kontakte sa ruskim obaveštajnim strukturama, a Ratcliffe je u martu već razgovarao telefonom sa direktorom ruske spoljne obaveštajne službe Sergejom Nariškinim. Sada je međutim nivo kontakta mnogo više. Direktan dolazak šefa CIA u Moskvu predstavlja veoma neobičan događaj, posebno u vreme kad su politički odnosi dve zemlje veoma zategnuti. CIA je ranije učestvovala u pregovorima oko razmjena zatvorenika između SAD-a i Rusije. Posebno je zanimljivo što je portparol Kremlja Peskov ranije rekao da Moskva za ovu nedelju ne planira sastanke sa predstavnicima američke administracije. Upravo zbog toga je priča o avionu postala toliko zanimljiva. Pre Ratcliffea tadašnji direktor CIA William Burns posetio Moskvu u novembru 2021. godine. Tada je razgovarao sa visokim ruskim zvaničnicima prema CBS-u, direktno je komunicirao i sa Putinom. Najvažniji detalj još nedostaje. Šta je Ratcliffe donao u Moskvu i šta će iz Moskve poneti nazad u Vašington? Moguće teme uključuju Ukrajinu i prekid rata, obaveštena i bezbedonosna pitanja, razmjenu zatvorenika, direktne komunikacione kanale između Vašingtona i Moskve ili pitanja koje uopšte nisu povezana sa Ukrajinom. Ono što jeste potvrđeno jeste da je šef CIA nalazi se u Moskvi u trenutku kada su javni pregovori oko Ukrajine praktično zapeli. Tajna ili polutajna komunikacija na najvišem obaveštajnom nivou može biti izuzetno značajna. Pritisnite prati i slušajte ClickQuest. Hvala.